Ona je prokomentarisala svog sina, a zatim i dvije glavne devojke sa kojima je bio, Mionu i Maju. U novom izdanju Reality Rešetanje, voditelj Jovan Ilić razgovarao je sa majkom Stanislava Krofaka, Dobrilom. Ona je iznijela svoje mišljenje o Stanislavljevom učešću, kao i o svadbi sa bivšom potencijalnom snajkom Mionom Jovanović, a otkrila je i da li bi voljela da njen sin uđe u Elitu 8. Jedan od ključnih događaja Elite definitivno je svadba Mione Jovanović i Stanislava Krofaka, koja je potegla brojna pitanja. Naime, učesnici zajedno sa celom nacijom već mjesecima sumnjaju da se njihova ljubav nije ugasila, te predviđaju njihovo povjerenje u skorije vrijeme. Kao majka ponosna sam na njega, ponosna je cijela njegova porodica, kao i podrška. Jedva čekamo da ga vidimo, to je za njega jedno veliko iskustvo u kom smo ga mi podržavali, rekla je Dobrila, a nije krila ni suze. Prokomentarisala je njegovu svadbu sa Mionom Jovanović, a na pitanje o Maji Marinković Dobrila je poručila da je najbolje da tu temu preskoči jer ne želi komentarisati. Ispratila sam, to je igra i on je dobro odradio svoj zadatak, to je i najbitnije, nije bilo grešaka. Mionu i Maju ne bih komentarisala, nastavila je Dobrila. Za sam kraj razgovora Dobrila je otkrila da li će Stanislav ući u narednu sezonu Elita 8. Ne, to je iskustvo koje je on morao da prođe. Eto, video je i nema potrebe za osmicom, kazala je ona.